I opštinu Babušnice u prvom delu jula nisu zaobišle neprilike izazvane obilnim padavinama. Posle obilnih kiša proglašena je vanredna situacija koja je bila na snazi do stabilizacije vodosnabdevanja. Zbog vanredne situacije i rešavanja problema od vitalnog značaja za građane Babušnice kasnila je građevinska sezona koja je u ovoj opštini usmerena i na rekonstrukciju putnih pravaca. I ove godine se iz budžeta izdvajaju značajna sredstva za sanaciju i rekonstrukciju lokalne infrastrukture, kaže Stojičićeva i dodaje da je država u posljednjih nekoliko godina uložila mnogo novca u rekonstrukciju magistralnih i puteva prvog reda. Svakako da je za opštinu Babušnica najveći izazov uređenje putne infrastrukture, jer naša opština ima više od 250 km lokalnih puteva. Budžet nam je takav kakav jeste, ograničen. Ove godine nam smo izdvojili nešto više sredstava iz budžeta za uređenje lokalnih puteva. Pored tog standardnog letnjeg održavanja lokalnih puteva, imamo još par programa uređenje zemljišta na osnovu mineralnih sirovina, uređenje vodotoka koji takođe utiču i na uređenje nekih lokalnih puteva. Najznačajnije ulaganje svakako u opštini Babušnica u protekloj godini je bilo u državne puteve, kao i u lokalne puteve. Za samo dve godine je rekonstruisano više od 20 km državnih puteva, što je ogromna investicija za našu opštinu, a negde oko 100 km lokalnih puteva je uređeno u okviru tih nekoliko programa. I završni radovi na putnom pravcu ka Pirotu, koji je u ingerenciji države, bit će nastavljeni. A evo ovih dana je počela rekonstrukcija na deonici Babušnica-Pirot u dužini od 6 km. Vrednost radova je oko 220 miliona dinara. Završetkom radova na putnom pravcu Babušnica-Pirot u dužini od 6 km koju sam pomenula, bit će kompletno rekonstruisano više od 70 km državnog puta koji spaja dva regiona, odnosno Pirotski i Jablanički okrug. Pored novca za infrastrukturu, u ovogodišnjem budžetu planirana su i veća davanja za poljoprivredu i turizam koji su prioritetni pravci razvoja opštine Babušnica.